Kada je 2008. godine uoči lokalnih izbora na kojima je u Sokocu vlast osvojio SNSD, vlada Republike Srpske kupila preduzeće Romanija u stečaju i dala mu ime Nova Romanija, obećavali su kule i gradove. Nakon toga preduzeće je radilo par mjeseci pa je stalo jer navodno nije bilo dovoljno drvnih sortimenata za preradu, a u stvari preduzeće nije plaćalo lokalnom šumskom gazdinstvu isporučenu sirovinu. Proizvodnja je obustavljena i od tada mašine jedva da su i radile, a i za onaj period dok su radile radnicima nisu isplaćivane zarade niti doprinosi. Godinama je vlada u Novu Romaniju ulagala, bar tako tvrde, milione maraka, ali radnici od toga nisu dobili ništa. Prošle godine vlada je dovela strateškog partnera iz Italije koji je od 100 radnika zaposlio njih 30, radio pola godine pa otišao i iza sebe ostavio dugove i neisplaćene plate. Fabrika je dalje u vlasništvu vlade. Mi smo se obraćali nebrojeno puta, ali niko ništa do sad nije preduzeo da se pomogne nama radnicima, da se poveže radni staž. 36 mjeseci, nastupio je 37. mjesec, znači to je četvrta godina kako nije povezano. Nama jedino još preostaje da počnemo štrajk glađu. Ni štrajk glađu nije rješenje, jer da se vlasnik preduzeća, vlada Republike Srpske, brine da joj radnici ne budu gladni, dali bi im plate. Nismo dobili plate, mislim, od 2014. od marta nekad mjeseca, što kažu i Bog digao ruke od nas. Tu je bio, došao neki Italijan. To je bolje da nije dolazio. Punu godinu dana nismo primili platu. Imamo i sudske presude čak, ali ništa se ne rješava, ne realizuje. Dokle to vodi, pošto su neki izdali nekom Italijanu bile i taj Italijan je odustao, nema ga. Ljudi su radili kod njega, otpustili radnike. Radnici su prije godinu dana podnijeli krivičnu prijavu protiv rukovodstva preduzeća jer ih smatraju odgovornim za stanje u Novoj Romaniji. Sve nadležne institucije su obavijestili da se imovina Nove Romanije krade i otima, da se dijelovi preduzeća izdaju pod zakup, ali novac od zakupnine ne ide radnicima. Pisali su MUP-u Republike Srpske, ministru Lukaču lično, ali su ostali bez odgovora. Sada ne znaju kome više da se obrate ni šta da rade.